stajemo tu ili ne? Možemo sad tu. Pa sad hlada neće nas unutra pustiti, a hladovine... Nigdje nisam vidio, jedino dole skroz. Dobro, to sad. Meni je čini da ok. 138 km od mene doma. Koliko? 138. Ovo je Cvetlin se zove, jebi ga, da sam se ja sjetio. Cvetlin. Da. I Gornja Višica je...